mnogi su se pitali kada bi to mogao da bude kraj najgledanijeg reality programa Zadruga 7 elita, a kraj je i otkriven. Superfinale reality programa Zadruga 7 elita biće održano 13. jula u 21 čas na Pink televiziji. Milica Mitrović, Željko Mitrović podijelili su to na društvenoj mreži Instagram kao najavu da je superfinale 13. jula u 21 čas na Pink televiziji. Nema sumnje da će apsolutno bude spektakularno, a mnogi se pitaju ko će odnijeti ubjedljivu pobjedu. Dok je Aneli vodila apsolutno na svim mogućim listama svo ovo vrijeme, najnovija anketa pokazala je da je malo pala sa fanovima od kako je uradila i kiretažu, jer mnogi su počeli da sumnjaju da li je bila uopšte trudna, da li je išla na kiretažu. Raznorazne spekulacije o tome je bilo po društvenim mrežama, najviše na Instagramu, i kažu neki da upravo zbog toga malo je i opala sa fanovima. Sada je pala na drugo mjesto. Da li će se tokom naravno i ovih nekoliko još dana koliko je ostalo, tačnije sedmice ili dvije, da ona i povrati na prvo mjesto, to ćemo ostaviti na vremenu da saznamo i da propratimo, ali nema sumnje da Aneli proživjela zaista horor, zaista golgotu. Odlučila se na kiretažu, da se vratila u reality program sa suzama, jer sve ono što je naravno proživjela, doživjela, bilo je i više nego haotično i stravično. Šta će biti u superfinalnoj noći u reality programu i ko će odnijeti ubjedljivu pobjedu, i to ćemo ostaviti na vremenu da saznamo i propratimo.